I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Sonja je djevojka koja ima cerebralnu paralizu od rođenja, no to je nimalo ne sputava da živi ispunjen život. Ona volontira, putuje, odlazi na omiljene koncerte i sportske utakmice. Djevojka je to od koje se može puno naučiti i usvojiti pokoji savjet. Na dan snimanja ove emisije Sonja je navršila 36. Odmah na početku s nama je podijelila svoju najveću rođendansku želju. Sonja, kako si? Dobro sam, hvala. Danas ti je rođendan, pa evo, još jednom sretan ti rođendan. A, hvala puno. Jesi ga već proslavila ujutro? A, nisam, malo samo, ali popodne se sprema fešta. Je, kakva fešta? Pa malo sa prijateljima i sestrom, obzirom da imam sestru blizanku, to je zapravo dvostruko slavlje, pa malo ćemo skupa proslaviti. Koja ti je rođendanska želja? Rođendanska želja mi je prije svega naći posao. Prije svega naći posao jer sam već nešto više od 2 godine bez posla i nakon završetka faksa, eto, to mi je zapravo najveća želja. Uz, naravno, zdravlje prije svega, jer bez zdravlja ne možeš ni raditi, pa tako, eto. Već si radila negdje prije, jel' tako? Jesam, da. Prije sam radila kao honorarni suradnik u Vjesniku u sportskoj redakciji, jer jako volim sport, posebno košarku, pa onda, znači, pratila sam zapravo olimpijske igre u Vancouveru 2010. A i pratila sam i ostale sportove. I što je bilo, kako to da si odustala od tog, jesi odustala ili? Pa nisam odustala, Vjesnik je nažalost propao, pa sam bila primorana, znači, odustati pod navodnicima, jel, odnosno ostala sam bez posla. Uh-huh. A jesi se možda na poslu susretala s nekim predrasudama? Pa nisam, nisam. U ovom poslu koji je bio, nažalost, jedini ozbiljniji što sam do sada radila, nisam. Nisam se susretala sa nikakvim predrasudama, dapače. Bile su svi kolege u redakciji vrlo susretljivi i većinu toga smo rješavali mailom i, kažem, kontakti su bili sasvim, sasvim normalni, bez ikakvih predrasuda, dapače, vrlo prijateljski i danas sam s njima u kontaktu. To si radila dok si studirala ili? Tako je, to sam radila dok sam studirala, kažem, kao honorarni suradnik, kažem, to je bilo 2010. godine i velim, to mi je nažalost do sada bio jedini ozbiljni pravi posao i angažman. Uh-huh. Kažu da je studiranje najljepše doba života, je li to slučaj i kod tebe? Je, to je apsolutno najljepše doba života i kod mene, jer sam se prilikom studija susrela sa mnoštvom dragih ljudi, stekla brojne prijatelje i napokon bila zapravo u okruženju gdje smo svi jednaki i nije apsolutno moj invaliditet dolazio do izražaja, niti je itko ga posebno primjećivao, niti ja želim da se skreće pozornost na invaliditet, nego mene kao osoba. A kakvi su bili profesori, jesu bili susretljivi? A profesori su bili kako tko, mnogi su bili vrlo dragi i susretljivi, ali naravno bilo je i onih koji su bili manje susretljivi, možda blago rečeno, ali da, dakle, bilo je i onih malo neugodnih, ali većinom dobro, zanemarimo one koji su bili neugodni i fokusiramo se na oni koji su bili u redu. A kako si ti, s obzirom da imaš dijagnozu disleksije, jednu od, kako si prilagodila literaturu? Pa nisam zapravo imala nekakvu posebnu prilagodbu, kompjuter mi je zapravo dosta pomogao, a srećom disleksija nije jako, jako teška, pa smeta mi
pone više kad čitam, ali dobro, malo me naravno usporava i ponekad, znači, prilikom čitanja na glas je dolazilo do izrugivanja kolega još u srednjoj školi, no ja se nisam obazirala previše na to i to sam prihvatila tako kako je. Jednom si mi spomenula da je srednja škola, da ti nije bilo radosno razdoblje, pa evo zašto, je li to zbog toga što su te kolege ismijavale ili? Pa da, srednja škola je bila zapravo najgori period mog školskog života, zato što bila sam u izrazito negativnom okruženju gdje sam bila okružena isključivo dečkima u razredu, mi smo bili relativno malen razred i oni su me konstantno ismijavali, vrijeđali. I kažem, nisam se zbilja osjećala ugodno i cijelo okruženje u školi moje srednjoj nije bilo uopće lijepo i kažem, zbog toga mi je to jako loše iskustvo i iskustvo koje zapravo želim potisnuti i zanemariti. Što bi promijenila? Misliš da su za to odgovorni profesori, roditelji ili? Pa ja smatram zapravo svi podjednako. Mislim da znači, odgoj isključivo polazi od roditelja, a onda znači, nastavak tog daljnjeg obrazovanja znači, mladih ljudi trebaju naravno poticati i profesori koji također trebaju biti u jednu ruku i odgojitelji, odnosno upozoravati mlade na loše ponašanje. A kako je to u tvojoj obitelji? Spomenula si da imaš sestru blizanku, pa evo, kako se slažete? Pa super se, mi slažemo, ja zbilja ne mogu ništa reći, normalno da kad se posvadimo, ali te svađe traju 5 minuta i to je onako uobičajeni folklor, da tako kažem, velim, ali inače se super slažemo. Ona nije u kolicima i često mi pomaže i priskače, ali također trebam spomenuti i mlađu sestru da ne bi se osjećala zapostavljena. Ona isto mi se također dobro slažemo, super, bez nekakvih većih trzavica i svađa, osim ovih uobičajenih, malo kratkih. Često mi pomaže, priskače kad može i treba i tako, uglavnom super. Je li ti problem doći do grada? Ne, nije mi problem doći do grada jer mi jako puno pomaže, znači Zetov prijevoz koji me odvozi od kuće do grada, dakle kombi Zetov koji nas ljude u kolicima prevozi, znači morate ga naručivati iz dana u dan kad želite negdje ići i to je velika pomoć, premda treba naglasiti da je jako puno ljudi s invaliditetom pa se morate prilagoditi i kad ne možete baš u ono vrijeme koje ste zacrtali otići tamo, no većinom to jako dobro funkcionira i bez njih stvarno ne bi mogla ništa, tako da bih željela zbilja naglasiti da je to nešto pozitivno i hvale vrijedno u svakom slučaju. Uz njih ja sam čula da ti putuješ i tramvajem i to sama. Tako je, da, to sam zaboravila prethodno napomenuti. Niskopodni tramvaj je također velika, velika pomoć jer je pristupačan i dostupan. Premda znači, ne mogu sama ući u njega jer ili kolnici nisu prilagođeni ili ja jednostavno nemam dovoljno snage jer nemam ravnomjernu snagu u obje ruke, ali ljudi su vrlo susretljivi i svaki puta mi vrlo rado pomognu prilikom izlaska ili ulaska u njega. Tako da je to odlična stvar isto. Također, čula sam i da si jednom sama u kolicima išla po svoja nova kolica. Pa je li to istina i daj mi, molim te, objasni kako to izgleda? To je bila poprilično jedna lijepa i vesela, pod navodnicima, avantura, kada sam ja, mislim, zapravo je to po meni sasvim uobičajeno, jer zbog čega bi ja sad morala pola svoje obitelji aktivirati kako bi ja došla do svojih kolica koja su mi prijeko potrebna, pa sam ja odlučila ići sa Zetovim prijevozom, vozač me malo gledao u čudu prilikom
vraćanja mene kući, jer sam se naravno vratila sa dvojako, ali sa starim i novim. Pa je on u čudu pitao kao kako će on voziti mene sa dvoja kolica, a ja sam također njega u čudu pitala, a kako ste mislili da ću ja doći ovoga kući, odnosno po kolica, ne, mislim, pješke. Uglavnom, bila je to jedna avanturica sa dvoja kolica, ali sretno je završila i eto, ja imam nova kolica. Čekaj, ti si njih onda gurala u svoja kolica? Tako je, da, ja sam ih gurala i on ih je onda, znači, malo pričvrstio prilikom vožnje i povratka kući. Pa to je vrlo hrabro, evo. A pa je, da, imala sam ja mnoge avanture, mislim avanture, kažem, to su sve zapravo sastavni dijelovi života i ne smatram ih nekakvim pretjeranim avanturama, ali mislim nazivam ih avanturama zato što sam eto tak u kolicima, pa kao malo mi je možda teže ostvariti neke ciljeve, ali nastojim, kažem, uopće se ne fokusirati na moja kolica, nego jednostavno imam neki svoj put i neku želju koju želim ostvariti i eto, nastojim kad uz malo više sreće, kad uz malo manje, ali uspijevam uglavnom. Znači sve se može kad se hoće. Tako je, da. To je zaključak. Kada je imala 5 godina, Sonju su roditelji odveli na rehabilitaciju u London, nakon čega je uslijedila rehabilitacija u Budimpešti. No, kratko je trajalo jer su sve sami morali financirati. Kroz odrastanje, Sonja je uspjela nadvladati sve prepreke koje joj je postavila njezina dijagnoza. Završila je fakultet i postala diplomirana lingvistkinja i profesorica hrvatskog jezika i književnosti. I što te najviše smeta? Pa najviše me zapravo smeta kada možda djeca malena pitaju roditelje što je teti i onda roditelji odgovaraju djeci teta je bolesna. Dakle, to želim kategorički odbaciti i smatram da to nikako nije dobro da se tako malu djecu uči i odgaja, jer smatram da mi nismo bolesni, mi samo imamo hendikep, odnosno neki nedostatak, mi nikako nismo bolesni i smatram da bi, znači, bilo bolje reći, ne znam, tetu bole noge i primjerenije, i mislim da bi to i djetetu bilo jasnije. Tako da onda ovoga, eto, smatram da to me nekako malo smeta kad objašnjavaju na krivi način roditelji djeci. A onaj izraz osobe s posebnim potrebama? Ojoj, to također, da, ovoga, dobro ste me podsjetili, da, osobe s posebnim potrebama, da, to isto. Mislim, jer smatram, opet ponavljam, da nemamo posebne potrebe, nego možda nešto drukčije, premda ne bih čak rekla niti drukčije, jer mi samo ono što trebamo je, znači, rampa ili dostupnost pojedinih dućana, kafića ili određenih ustanova kako bi došli u njih. Inače, ne smatram da imamo neke, tako kao što mnogi ljudi vole reći, pod navodnicima, posebne potrebe. Kažem, ne smatram da uopće imamo neke prevelike zahtjeve i toliko posebnije potrebe od ostalih građana. Uh-huh. A kako je to kad putuješ? Jel ti smetaju kolica? Kad putujem, pa većinom ne, jer ja mogu malo stati na noge, pa je to ovoga isto također dosta dobro, s tim da trebam ovoga malo pomoći, dakle trebam nekoga tko će mi unijeti u autobus, znači kolica koja se sklapaju i ostalo je sve standardno kao i ostali. Gdje si već sve bila? A bila sam, sad nedavno sam bila u Nizozemskoj, to sam išla u sklopu jednog projekta i isto to je bila jedna jako lijepa priča i avantura gdje isto ništa posebno nam nije zasmetalo. Imali smo sa prijateljima sam išla pa smo si međusobno tako pomagali. To je sve prošlo u najboljem redu. Imala sam, znači, pratnju do aviona, također bila sam i sa sestrom u Velikoj Britaniji i to je isto bilo jedno odlično i lijepo predivno putovanje i, kažem, zbilja ovoga nemam problema većih sa putovanjima, premda treba
isto tako reći da bi možda i više putovala, da su recimo autobusi prilagođeni i malo dostupni, u smislu da imaju rampu koja će podići kolica, tako da znači ja ne moram onda sa sobom voditi pomagača, jer sama ipak ne bih mogla, znači jer ipak mi netko treba kolica staviti u autobus, izvaditi i tako. Aha, dakle, što se tiče autobusa, tu bi trebalo poraditi, a kako je to u avionima? U avionima je to jako dobro riješeno, jer imate pratnju osiguranu, znači, sa strane aerodroma, znači, koja vas uvede u avion. Možete koristiti posebnu stolicu koja meni koja meni nije potrebna, jer kažem opet mogu malo na noge, pa znači izađem odmah iz kolica kada je to potrebno, ali znači svatko može putovati avionom, jer kažem ima pratnju, pravo na asistenta koji onda njega dovede u posebnu dovede znači posebna kolica, odnosno malu usku stolicu koja ulazi u avion i zaveže korisnika, uvede znači do mjesta i opet znači na destinaciji koju on želi, isti je ovaj proces izlaska iz aviona. Reci mi, što misliš kako Hrvatska stoji s obzirom na druge zemlje što se tiče poštivanja prava osoba s invaliditetom? Pa Hrvatska smatram da jako loše stoji. Ja mislim da se jako puno priča o tome i da napredujemo, to također treba reći, ali puževim korakom. To je sasvim vidljivo i mislim da bi trebali puno više poraditi kako bi znači ljudi bili educirani i razbili određene predrasude prema osobama s invaliditetom ili neki strah, jer mislim da će svatko normalan, premda ima, to također treba reći, znači i nas ljudi u kolicima ima svakakvih karaktera kao i ostalih ljudi i netko možda neće dobronamjerno prihvatiti nečiju pomoć ili ne znam, neku sugestiju, ali ja vrlo rado, kažem, prihvaćam i kritiku i pomoć, naravno kada ne mogu neke stvari sama obaviti. A što se tiče, kažem, Hrvatske, mislim da bi moralo i trebalo još biti daleko, daleko bolje, jer smatram da bi nam svima bilo lakše kada bi ipak se neke stvari još malo popravile, kažem, ali eto da ne kritiziram previše, ima i napretka u svakom slučaju. Kao, na primjer, niskopodni tramvaji koji su bili, recimo, nezamislivi unazad 15 godina. A što je što se tiče zapošljavanja? E, tu isto također dolazimo do problema, mislim problema. Teško se zapošljavaju osobe s invaliditetom, što eto po sebi vidim, jer sam znači nešto više od 2 godine bez posla i nažalost nitko mi nije znači poslao niti odbijenicu, a ne nekakav poziv na razgovor, a poslala sam jako puno molbi na sve moguće instance, da tako kažem, i ne ograničavam se znači samo na posao u struci, jer ja sam znači diplomirani lingvist i profesor hrvatskog jezika i književnosti, nego sam rekla da ću raditi bilo što, nije bitna sprema ni struka, naravno da bi željela raditi u struci, no to mi nije ključno, nego mi je bitan samo posao. Što sada radiš, kako se snalaziš, imaš neki hobi? Pa, hobi mi je, kao što sam već i ranije rekla, sport i pratim znači, sve sportske događaje s naglaskom na košarku. I povremeno volontiram tako u određenim udrugama, pa onda tako na taj način malo nastojim pomoći drugim kolegama kojima to treba i lektoriram povremeno za prijatelje isto. Tako da, eto. I eto iskustva. Tako je, da. Na taj način malo stičem iskustvo dok neki posao ne dođe.
Sa Sonjom smo prošetali zagrebačkim ulicama i provozali se tramvajem kojeg ona često koristi. Iako je naša šetnja bila vrlo kratka, ne možemo reći da je sve išlo glatko. Vožnjom samo jednu tramvajsku stanicu i šetnjom do odredišta primijetili smo dovoljno o prilagođenosti ulica, ali i nedostacima s kojima se susreću osobe u invalidskim kolicima. Sonja, provozala sam se po gradu i nije baš bilo lako, onako glatko prolaziti kroz sve one tračnice. Pa evo, što bi tu trebalo promijeniti? Pa trebalo bi ovoga zapravo spustiti i prilagoditi pločnike kako bi, znači, bilo sve ravno i naravno time bi problem bio riješen i nama bi bilo lakše hodati gradom, odnosno šetati bez pomoći. Bilo je pomoći što se tiče ulaska u tramvaj, ali jedan gospodin pohitio je pomoći, ali nešto je krivo napravio. Što to? Pa nepravilno je primio kolica, skoro neslavno završilo, no to se na sreću nije desilo, ali tu sam zapravo najveći krivac ja, jer prethodno uvijek ljudima dam upute, što u tom trenutku nije bio slučaj, pa eto, mogu malo ja preuzeti krivnju na sebe, no treba malo educirati ljude kada žele pomoć. Postoje li neka univerzalna pravila za osobe s invaliditetom, kako se ulazi i kako se izlazi iz tramvaja? Pa zapravo ne postoje neka univerzalna pravila, to je više stvar individualne nekakve odluke ili vrste kolica, kakve osoba ima ili invaliditeta s kojim se susrela, pa i samog načina na koji osoba želi pristupiti drugoj osobi koja pruža pomoć. Evo, tu smo kod kazališta. Rekla si da voliš odlaziti na predstave. Koje predstave voliš? Pa zapravo volim sve predstave, nije da baš sad nešto sam u tome izbirljiva, ali u svakom slučaju, kažem, baš često posjećujem kazališta i koncerte i brojne ovako kulturne događaje. Također volim i izložbe, tako da eto, to mi je isto jedan od hobija dražih. Ispričala si mi dok smo se vozile tramvajem da ti je u metrou u nekoj zemlji da se dogodila jedna nezgoda. Da. Pa što je to bilo? Da, to je bilo u Francuskoj kada sam išla na studentsko putovanje sa kolegama s fakulteta. Bilo je to inače jedno odlično, odlično putovanje, no ja sam nakon dugo vremena tada putovala metrom i nisam se zakočila, ušli smo u metro i nisam se zakočila kolica. I naravno, nakon što je metro krenuo, ja sam završila na leđima. Tako da, eto, to je moj dugogodišnjeg susreta s metrom. Eto, tako, neslavan ulazak u metro nakon dugo, dugo vremena. No, sve je završilo bez posljedica. Imaš u planu neka nova putovanja? Pa da, željela bih. Možda sad u nekakvoj skoroj budućnosti, nadam se možda Italiji, željela bih posjetiti Cinque Terre, pa vidit ćemo. Mm-hmm. Sonja, želim ti da što prije pronađeš posao i da ti se ostvare sve želje koje danas poželiš, jer ti je ipak rođendan. Eto, uživaj i hvala ti puno. Hvala vam. I can do anything, I can reach any goal today. I can do what I want, I can be what I want to be.